U aprilu ove godine u Ubu je osnovan novi streljački klub pod nazivom Skit. Klub koji je ranije postojao nije preregistrovan i ugašen je, a osnovan je novi. Osnovali smo ga ja i Žarko Marinković i još dva, tri drugara. Tako, mi smo i pre imali klub, međutim nije preregistrovan, ugašen je iz nekih razloga, tako da smo sad otvorili novi klub. Pa klub trenutno broji nekih desetak članova. Bili smo na takmičenjima, pucamo Zapadnu ligu Srbije, znači Lovačku ligu, gde smo pokazali dobre rezultate, osvajali smo i prva mesta, raznorazne medalje i tako. 6. oktobra u nedelju streljački klub Skit organizovao je takmičenje u gađanju glinenih golubova. Takmičenje je održano na prostoru pored vodovoda u Takovu. Streljački klub iz Uba je organizovao takmičenje u pucanju glinenih golubova pod nazivom Trofej Uba, gde su se skupili naši drugari koji pucaju glinene golubove iz Baroševca, Obrenovca, Valjeva, Darosave i tako. Ovo takmičenje je prošlo u najboljem redu, mada odziv nije bio veliki. Najuspešniji su nagrađeni peharima, a za sve je bio pripremljen lovački gulaš. Očekivali su mnogo više ljudi, međutim, ok, to je to. Znači, to je neka stalna ekipa koja puca, očekivali su možda malo više lovaca da će biti zainteresovano. Mi smo ih obavestili sad iz kojih razloga oni nisu došli, vidjet ćemo. Ovu priliku bi iskoristio i da se zahvalim Branku Leontijević i lovačkom udruženju iz Uba koje nam je izašlo u susret što se tiče mesa za ovaj jako lepi gulaš koji je pripreman. I tako, što se tiče nagrada, znači samo pehari i to je to. Nadamo se sljedeće godine, pošto nam je ovo prvo takmičenje, da će sljedeće godine biti možda više sponzora tamo, tako da će se možda deliti neke novčane nagrade. Inače, na ovom terenu, pored vodovoda, puca se od nedavno, a Ub nema svoje strelište. Mi smo njega dobili od javno-komunalnog odjunisa, od opštine, na privremeno korišćenje. Da li ćemo ga dobiti za stalno, da li nećemo, pošto smo mi u krugu vodovoda, tako da vidjet ćemo, ako ga dobijemo na malo duže korišćenje, planiramo da sagradimo tu neku nastrešnicu, da će se pucati, da možda se sklonimo od nevremena i to je to. Ja nisam ni znao da je formiran streljački klub UB i da je to povodom formiranja streljačkog kluba praktično prvo takmičenje. Mi se većinom poznajemo iz lovačke lige, pošto već 4-5 godina kako ja učestvujem, pucamo lovačku ligu i znamo se, evo sad oni su otišli korak dalje, formirali klub i verovatno će se takmičiti u profesionalnom savezu Republike, odnosno države. Svaki početak je težak, ne sumnjam da će to kasnije izgledati mnogo bolje i lepše, inače teren je izvanredan, tako da što se takmičenja tiče rezultata, evo ja sam danas postigao dva dobra rezultata. Iako je klub Skit mlad, takmičenje je dobro organizovano, a gosti su bili zadovoljni. Ipak od svega najbitnije je bilo druženje. Mi se poznajemo već prilično vremena, oni su ok fair momci. Maltene, postali smo drugari iz prvog sastanka, od početka takmičenja, tako da se družimo. To je ekipa UBA, Vladimira Savaljeva, Obrenovca, Lajkovca, Bogatića, Šapca. Znači, ceo ovaj bivši, kako se to zvao, Podrinsko-Kolubarski region, a sad Mačvanski okrug i Kolubarski okrug. Član streljačkog kluba postaje se vrlo lako. Naravno, prethodno vam je potrebna dozvola za upotrebu oružja.